Više tužilaštvo u Novom Pazaru odredilo je pritvor do 30 dana, BM starom 30. U bekstvu je jedna osoba koja je također učestvovala u obračunu. Sumnja se da je BM pištoljskim hicem pogodio prolaznicu u glavu i njemu se na teret stavlja krivično djelo teško ubistvo u pokušaju. IM star 35 godina je osumnjičen za nasilničko ponašanje, a IM star 31 godinu za nanošenje lakših povreda i nasilničko ponašanje. Ranjena žena koju je zalutali metak pogodio u usta ima prelom vilice i druge teške povrede. Ona je operisana i osjeća se bolje, ali je još neizvesno kako će teći njen oporavak i kakve će biti posljedice teškog ranjavanja.